Sud je utvrdio da Dodik nije oklevetao porodicu Izetbegović kad je izjavio da je Alija bio poznat i viđen član Handžar divizije u Drugom svjetskom ratu. Općinski sud u Sarajevu donio je prije nekoliko dana skandaloznu prvostepenu presudu kojom se tužba Bakira Izetbegovića, Sabine Berberović i Lejle Akšamije protiv Milorada Dodika, aktuelnog predsjedavajućeg predsjedništva BiH, zbog klevete odbija kao neosnovana. Moguća žalba. U izjavi za Dnevni Avaz ovu informaciju potvrdio nam je i Dodikov advokat iz Banja Luke Goran Bubić, koji je u ovom sudskom postupku zastupao lidera SNSD-a. Bakir i njegove sestre tužili su Dodika 2017. godine zbog izjave da je Alija Izetbegović bio poznat i viđen član Handžar divizije u Drugom svjetskom ratu. Oni su u tužbenom zahtjevu tražili odštetu od 15.000 maraka, ali je sudija Firdeus Alajbegović odbio takav zahtjev kao neosnovan. Bubić nam je pojasnio da je Alajbegović u presudi, na koju postoji mogućnost žalbe, napisao da je Alija Izetbegović historijska ličnost, da se rasprave o tome ne mogu prenositi u sudnicu i da to treba da cijeni historija. Izetbegovićeva porodica vjerovatno će se žaliti. Mi nećemo. Nema potrebe. Čak ni Dodik nije bio na ročištu. Bilo je samo vještačenje na okolnosti visine štete. Sud je rekao svoje i mi to poštujemo, rekao nam je Bubić. Tužba je, kako je kazao Bubić, nastala nakon izjave Dodika o snimanju turske televizijske serije o Aliji Izetbegoviću, kad je kazao da će i Republika Srpska onda snimati film o Radovanu Karadžiću. Advokat članova Izetbegovićeve obitelji Dražen Zubak, koji je zastupao tužbu, rekao je za Avaz da nije upoznat o odluci Općinskog suda u Sarajevu i da nikakvu presudu nije dobio. U tužbi je bilo navedeno da je Dodik, također, izjavio da je Bakir Izetbegović učestvovao u radu ekipe koja snima film o njegovom ocu te da se pojavio u Tarčinu, gdje su Srbi bili zatvarani, šikanirani, gdje su umirali. Tu je otac Bakira Izetbegovića dolazio da vidi da li je to mučenje bilo dovoljno veliko da bi zadovoljilo njegovu sujetu, izjavio je Dodik, što je također bilo predmet tužbe.